veliki pozdrav BH javnosti. Kako je nekako postala navika i ovoga puta ću vam se obrati kratkom izjavom poslije završenog jednog velikog takmičenja. Dakle, iza mene je svjetsko juniorsko prvenstvo i mogu reći da sam vrlo zadovoljna postignutim rezultatima na ovom takmičenju. Dvije zlatne medalje, jedna srebrna rekorda šampionata i mogu reći za mene do sad najvrijedniji osvojeni pehar, a to je pehar za najbolju takmičarku na ovom svjetskom juniorskom prvenstvu. Zaista ova sezona je bila vrlo duga i naporna i bila nekih trenutaka gdje sav ritam treninga, takmičenja, odlazaka od kuće postao vrlo iscrpljujući, ali evo sada kada stavimo sve na sto, kada pogledamo šta je sve postignuto u ovoj sezoni, mogu zaista reći da je vrijedilo i da smo ja i moj tim vrlo ponosni i zadovoljni svime što je postignuto. To sve ne bi bilo moguće bez velike podrške sponzora, institucija i naravno ne smijem zaboraviti svoju porodicu koji su uvijek tu za mene, moj tim. I veliko hvala i svima, svim ljudima iz Bosne i Hercegovine, iz dijaspore na podršci. Zaista mi mnogo znači. Moram reći da mi je bilo jako drago vidjeti i BiH zastave na tribinama i ovdje u Ratani. I zaista to je, ove medalje i ovi uspjesi su uspjesi svih nas. Veliko hvala još jednom i nadam se da ćemo i u budućnosti nastavljati sa ovakvim rezultatima.